إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه نعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، mi smo počeli u našem zadnjem druženju da govorimo o dženazi namazu i došli smo do poglavlja dizanja ruku pri tekbirima dženaze. Da li se dižu ruke na svakom tekbiru ili samo pri početnom? To je pitanje oko koga se razilaze islamski učenjaci, kao što smo spominjali kada smo govorili o pitanju namaza. Postoji znači razilaženje među islamskim učenjacima. Ovo razilaženje je ovdje jače zato što nije prenešeno od poslanika sallallahu alejhi ve selleme ništa vjerodostojno kada je u pitanju dizanje ruku na dženazi namazu. Stoga su islamski učenjaci podijelili se na dvije skupine, odnosno zastupaju dva različita mišljenja. Pa kaže prva skupina, dižu se ruke samo pri početnom tekbiru. I to je mišljenje imama Es-Seurija i to je jedan rivajet od Ebu Hanife, znači jedna verzija od njega. I to je mišljenje imama Malika ibn Hazma i odabrao ga je od savremenih učenjaka šejh Albani. I dokazuju to narednim argumentima. Prvo, prenosi Ebu Hurajra radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme donio tekbir za dženazu pri početnom tekbiru, potom stavio desnu ruku po lijevoj. I ovaj sened je potpuno slab. Bilježi ga nam Tirmizi da rekutni i sened nije vjerodostojan. Ajde je vjerodostojan jer ukazuje da poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije više puta dizao ruke. Ne ukazuje. On ukazuje da su ruke dignute pri početnom tekbiru. No, međutim, imamo drugi hadis od Ibn Abbasa da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme digao ruke pri početnom tekbiru dženaze i nije nakon toga više dizao. Pa je ovaj hadis znači jasan da se ruke ne dižu osim šta? Pri početnom tekbiru. No, međutim, nije vjerodostojan. Jer hadis može biti jasan, a nije šta? Vjerodostojan. Može biti vjerodostojan, a nije jasan. Da bi sa njim dokazivali, mora biti u ovakvom slučaju vjerodostojan i jasan. Pa je ovaj hadis jasan, ali nije vjerodostojan. On ima slab lanac prenosilaca, nalazi se kod imama Darekutnija i kod imama Lukajlija, što samo po sebi ukazuje, jer hadise koje bilježi imam Darekutni, a uglavnom imaju mahane. I kažu ovi učenjaci, islamski pravnici složu da se diže pri početnom tekbiru. Znači nema razilaženja da se pri početnom tekbiru, kada počinje dženaza, prvom tekbiru, jel da se šta dižu? Ruke. No, međutim, razilaze se da se dižu nakon toga. Pa kažu, budući da se razilaze, a nije prenešeno od poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, ništa vjerodostojno, nećemo dizati ruke. I kažem, to je mišljenje odabrao šejh Albani od savremenih učenjaka. Drugo mišljenje je da se ruke dižu pri svakom tekbiru dženaze i to je stav većine islamskih učenjaka, zastupaju ga imam Šafija, Ahmed Ishaq, zastupa ga isto tako i Ebu Hanife i Malik po jednoj verziji. Znači imamo od njih dvije različite verzije. Dokazuje to hadisom Ibn Omara u kome stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kada je klanjao dženazu da je dizao ruke pri svakom tekbiru. I ovo je jasan znači argument da se ruke dižu pri svakom tekbiru i da je to prenešeno od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, no međutim hadis nije vjerodostojan. Pa je jasan, a nije šta?
kao u prvoj skupini što smo spomenuli, hadis je jasan, ali nije vjerodostojan. Ispravno je da je to postupak Ibn Omara. Pa prenosi imam Buharija u svome dijelu Refa'u Ljedejni, imam Al-Bejheqi, da je Ibn Omar dizao ruke pri svakom tekbiru na dženazi, namazu, i ta je predaja vjerodostojna. I prenosi se od Ibn Abbasa, kako spominje Ibn Hajar u svome dijelu Talhisul Habir, da je Ibn Sekena zabilježio u svome sahihu, a sahih Ibn Sekena je izgubljen. I pored toga sahih Ibn Sekena nema lance prenosilaca. Neko je od kopista koje je pripisivao pobrisao lance prenosilaca u sahiha Ibn Sekena. I čuo sam od jednog šeha da ima jedna verzija u Minhenu, gore negdje, da se čuva kao manuskript. Pokušao sam da tražimo, no međutim nismo uspjeli naći. U svakom slučaju, sahih od Ibn Sekena ne postoji, ali ga je Ibn Hajar prenio, znači, i ocijenio tu predaju vjerodostojnom, pa tako da ocjena Ibn Hajara je svakako validna, jer on predstavlja jednog od velikih imama ummeta kada je u pitanju hadisi i hadiska nauka. Vidimo da se islamski učenjaci, znači, razilaze. Imamo ovdje postupka dva ashaba i to je prenešeno vjerodostojnim putima od njih dvojice. Nema od poslanika sallallahu alejhi ve selleme jasnog i vjerodostojnog argumenta, pa je ovo pitanje, znači, kao i druga pitanja koja ulaze u dozvoljena razilaženja kod ehlu sunneta ul džemata. Neće se osuditi onaj ko diže ruke, niti će biti osuđen onaj ko ne diže ruke na dženazi. Ali ispravnije i jače mišljenje da se ruke dižu na svakom tekbiru pri dženazi zbog postupaka ove dvojice ashaba. I ne poznajem nikoga da je ashaba kazao suprotno tome s jedne strane, i to je stav većine učenjaka islamskih od tabina i generacija nakon njih. Da li se uči dua ul-istiftah ili ona početna dova pri dženazi namazu, odnosno subhanake, ili neka druga dova? Većina islamskih učenjaka kažu da nije legitimno učiti početnu dovu pri dženazi. Nema, znači, početne dove. A dok kaže imam Es-Seuri, i to je rivajet od imama Ahmeda, da se ova dova može učiti. I autor kaže, ne vidim smetnje da se uči. Znači, autor kaže ovoga djela da ne vidi smetnje da se ta dova uči. No, međutim, ispravno je da ima smetnje. Ispravno je da ima smetnje zato što to nije prenešeno od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da je to učio. I što je dženaza kratka. I na prvom tekbiru, ono što je poznato kod uleme, da se uči Fatiha, to spominju. A učenje subhanake treba nam dokaz za to. Ako uzmemo da to može na osnovu općih argumenata, onda ćemo mnoge stvari od farzova ili propisani namaza propisati dženazu, što je neispravno. Nego za dženazu ovdje treba poseban argument. No, međutim, ko prouči i to ulazi šta u dozvoljena razilaženja, neće to pokvariti namaz, nego ovdje je stvar da li je to preče proučiti ili je preče ostaviti. Kažemo da je preče ostaviti, Allah najbolje zna. A dodatak koji se uči ovaj kod nas, kako ulazi dodatak? Ođele, sena, uke. Nema osnove u sunnetu poslanika. Nema osnove. Znači, u sunnetu poslanika, sa osnovim, taj dodatak nema osnove. Učenje Fatihe na dženazi. Isto tako, imamo šta? Dva mišljenja. Znate kad je onaj ostavio babo sina da bude muftija? Pa kaže, babo, kako će odgovarati ljudima? Kaže, kako dođe, recimo, i dva mišljenja. Pa odgovaraju, kako dođe, ima dva mišljenja. Pa mu došao jedan, kaže, a kaže, u vjerovanju Allaha imali sumnje? Kaže, imaju dva mišljenja. Ali stvarno ovdje imaju dva mišljenja i po brojnim drugim pitanjima. Po većini, braćo, pitanja u nama se razišlo. Naći ćete možda pitanja na kojima se složili malo. Imate od Ibn Munzira, imate djelo Liđma, ne spominje možda u njemu 1000 meselana koji su nama složili. I naći ćete možda 2-3 hiljade, a stotine hiljada možete meselana napraviti u šerijetu. Imaju u nama različite stavove i različite poglede. Zato, znači, postoji nešto što zove terđi i određivanje, ovaj, je li prioritetnijeg mišljenja na osnovu argumenata,
ali se uvijek te mesele, znači moraju smatrati od mesela koji se šta ehlu sunnet razilazi. Hvala Bogu, ehlu sunnet se nije razišao po pitanju akaide. To je najbitnija stvar. A po pitanju fikha, tu je stvar elastičnija i da je uzvišeni Allah htio, ne bi se ta razilaženja desila. Imamo dakle dva mišljenja. Prvo je da treba učiti fatihu, to je stav imama Šafije i Ahmeda Ishaka i Davuda ibn Hazma, i to se prenosi od ibn Abbasa i Ebu Umame, a njihovi dokazi su općenito sljedeći poslanika sallallahu alaihi wasallam: la salata limen lam yaqra fatiha til kitab, nema namaza onaj ko ne prouči fatihu. Kažu, ovo se odnosi kako na propisane, tako i na dženazu namaz, jer ulazi, znači, jer ulazi u namaz. I od Ebu Umame se prenosi da je rekao: sunnet je na dženazi da se prouči pri prvom tekbiru, da posle prvog tekbira majka knjige, to jeste fatiha, tiho, u sebi. Potom da se donesu tri tekbira i da se preselam. I od Talhe ibn Abdillaha ibn Aufa se prenosi da je rekao: klanjao sam iza ibn Abbasa, pa je proučio na dženazi fatihu i rekao je da ljudi znaju da je ona sunnet. Da ljudi znaju da je ona sunnet. Čak se navodi u jednoj verziji da je proučio na glas. Iako se na dženazi uči po konsensu učenjaka u sebi, no međutim ibn Abbas je proučio na glas šta da pouči ljude. Da pouči ljude. Tako kada bi čovjek neke stvari radio koje se inače čine tajno ili u sebi, kada bi ih uradio javno ili proučio na glas da se ljudi pouče, ne smeta. Davanje sedake je tajno bolje nego javno, no međutim kada bi čovjek dao javnu sedaku pred ljudima da vide, da druge podstakne, da ih pouči, ne smeta. Ili da pouči ljude u vremenu kada je dova primljena, pa da pred ljudima dovi namjerno, ne smeta. Tako isto i da imam poslije farza prouči zikr, koji je osnova da svaki klanjač uči u sebi i za sebe, i da ga on prouči tihim, da ga on prouči naglas i da kaže: ljudi, spominjite ono Allah onako kao što ga ja spominjem i kao što ste čuli mene, ne smeta. Zbog poučavanja ne smeta. Pa je ovdje Ibn Abbas proučio fatihu naglas. Kaže šehhul Islam Ibn Tejmije da je učenje fatihe mustahab, nije obaveza. Kod šehhul Islama Ibn Tejmije učenje fatihe mustahab. Drugo mišljenje je da na dženazi da se ne uči fatiha. Znači, ne uči se na dženazi fatiha. To je stav imama Ceurija, Al-Auzaija, Ebu Hanife, Malika. I to je rekao Ibn Omar i Ubade Ibn Samit, kako se prenosi u verzijama od njih. I oni dokazuju to narednim argumentima. Možete li prati ovako, ćemo sporiti? Dobro. Možete li prati, recite, sporiti ćemo govoriti. Prvo, dokazuju to, ima Malik dokazuje sa postupcima stanovnika Medine, amelu ehlil Medine. To je kod njega validan izvor šerijata. Kod Ebu Hanife i Šafije i Ahmeda to nije validan izvor šerijata. Šta? Postupci stanovnika Medine. Imam Malik daje prednost postupcima stanovnika Medine nad pojedinačnim hadisima. U redu. Imamo hadis jedan koji kaže ovako: a postupci Medine govore drugačije, odnosno stanovnika Medine govore drugačije. Ima Malik daje čemu prednost? Postupcima. Zašto? Kako je to ima Malik mogao dati prednost postupku ljudi nad onim što je prenešeno od poslanika sa osaleme jer je dostojnim putem? Zato su ljudi više vidjeli su možda te postupke stanovnika. Tako je. Znači, ono što se ima Malik je bio generacija treća. Imate ashabe, imate tabi tabi, imate tabiine i imam Malik je bio tabi tabi jer on je prenosio od Nafija, Nafija prenosio od Ibn Omara, pa je on blizu poslanika sa osaleme vremenski, pa kaže postupak stanovnika Medine se je prenosio sa generacije na generaciju sa mutevatirom, je li tako? Cijelo jedno društvo prenosi te postupke, dok hadis koji je došao pojedinačno, može u njemu šta biti? Može biti greška da je ravija pogrešio, pa lakše pogreši jedan čovjek nego šta? Cijela generacija ljudi, je li tako? Pa ima Malik to uzimao kao argument, no međutim ispravno je stav druge trojice imama, da to nije validan argument. To nije validan argument. Ako se potvrdi vjerodostojnost hadisa poslanika sallallahu alejhi ve selleme, mora se raditi, znači, po tome dokazu. Dalje,
Došlo je u vjerodostojnoj predaji kod Ibn Bešejbe, od Ibn Omara, kaže se, nije učio na dženazi. Tako se kaže, nije učio na dženazi. Ništa se drugo ne spominje. I došlo je od Ebu Horere, da je pitao Bade Ibn Samita o dženazi, pa je rekao, tako mi je Allaha, obavijestit ću te. Počet ćeš sa tekbirom, potom ćeš donijeti salavat na poslanika, salavat srme, i proučit ćeš dovu, pa mu je spomenuo jednu dovu koju će proučiti. Potom ćeš, jeli, do kraja dove što ga je poučio. Pa nije spomenuo šta ovdje učenje Fatihe. No, međutim, spominjanje učenja Fatihe ne znači da je nema. Nije rekao, on nije negirao učenje Fatihe. Isto tako Ibn Omar nije učio. Može li biti da nije učio mimo Fatihe? Može. Može se odnositi da nije učio mimo Fatihe. Znači, nije jasan. Nije jasan ovaj dokaz. Tako da je ispravnije mišljenje da treba učiti Fatihu. Da li je obavezno da se uči, to je pitanje možda koje je podložno raspravi. Da li je obavezno? Ali je ispravno da treba učiti, jer Ibn Abbas je rekao da je to šta? Sunnet. Jebu Mame kaže da je sunnet. A kada Ashab kaže da je nešto sunnet, to se odnosi na sunnet poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Pa je ispravno da se Fatiha uči. Ko uz Fatihu doda kratku suru, neće smetiti. Jer se prenosi da je Ibn Abbas dodao kratku suru. I kaže Ibn Munzir u svom dijelu Eleusat, ko doda kratku suru, ne smeta. Ako ostavi, isto tako ne smeta. Znači, učenje sure, ako se doda, ako ima vremena, ako nema, i to kratka sura. Duže učenje na dženazi je pogrešno. Znači, da se dugo dženaza klanja, to je pogrešno. Dženaza se klanja što kraće, da se požuri šta sa meitom. Zato sam neki učenac kazao, nema nikako, nema opće Fatihe, nema učenja Kur'ana. Salavati na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Posle drugog tekvira. Pohvalno je da se znači na dženazi posle drugog tekvira donesu salavati na poslanika sallallahu alejhi ve sellem radi hadisa Ebu Umame da ga je jedan čovjek od ashaba poslanika sallallahu alejhi ve sellem obavijestio da je sunnet a na namazu da imam donese tekbir i da prouči Fatihu posle prvog znači tekbira u sebi, potom da donese salavat na poslanika sallallahu alejhi ve selleme, potom da dovi mejtu iskrenom dovom. Potom da preselami tiho u sebi. Učenje, znači, salavata prenosi Ebu Umame od jednog od ashaba. Ovaj ashab je poznat ili nepoznat? Nepoznat. To se zove mubhem. Mubhem se to zove u šerijatu, u hadijskoj nauci. Ako ja sam nepoznat, možemo li onda prihvatiti tu predaju? Možemo. Zašto? Zato što su svi ashabi povjerljivi. Zato što su svi ashabi povjerljivi i pouzdani. Znači, svi ashabi su kod ehlu sunneta pouzdani. Za razliku od šija pokvarenjaka koji tekfiri ashabe poslanika sallallahu alejhi ve sellem i nazivaju ih pogrdnim imenima i ne prihvataju islam nego par njih i slično tome. Znači, od Rafidija ne čine to svi, no međutim, oni koji to čine su pokvarenjaci. Čak Ebu Zura Razi kaže, ko kaže za Ebu Bekra da je nevjernik, on je zindik, on je otpadnik od vjere. Jer tekfir je ashaba po pitanju koga je poslanik sasvim kazao desetine ili vjerodostojnih hadisa u njegovu pohvalu i učinio tog nevjernika prvakom dženetlija. Dakle, donesu salavatne poslanika sa osrem. Najpotpuniji salavati jesu salavati koji se uče na tešehudu. Salavat al-Ibrahimiji, koji se uče na tešehudu, oni su najpotpuniji. Kada bi čovjek drugi neki salavat donio, bilo bi priznato. Jer nije navedeno, znači, tačno. Nego se kažu donesu salavati. A ako se donesu salavati, onda je najbolje donijeti one najpotpunije. Nakon toga, uči se dova mejtu. U redu. Uči se dova mejtu. Došlo je kod Ebu Davuda i mama Ibn Mađe sa vjerodostojnim lancem prenosilaca da je poslanik sa osam rekao Iza salitum ala al-đenaze evo ala al-đenaiz fe ahrisu leha ed-dua.
kada budete klanjali dženaze ljudima, činite im iskreno dobro. I onda je spomenuo autor jedno dova, imate tamo u knjizi o dženazi, imate skupinu dova, 6 ili 7 ili više, ne znam koliko je spomenuto, pogledajte, to znači koliko je dova spomenuto kada je u pitanju dženaze. I uči se, ove se dove uče u sebi kao i učenje, jel, kao i učenje Fatihe. A to je Ibn Abbas što je proučio, kazali smo da je to proučio radi poučavanja ljudi. Nije autor ništa spominjao što se tiče četvrtog tekbira. Posle četvrtog tekbira isto ima, ispravno je da ima dova. To je ispravno mišljenje da ima dova i posle četvrtog tekbira i dovi se, najbolje doviti svim muslimanima. I isto tako, znači to u knjizu dženazi tamo, za razliku recimo od hanbelijskih učenjaka koji kažu da nema te dove. Zato kada klanjate u Mekki ili Medini dženazu, odmah posle treće dove, odmah posle trećeg tekbira, donosi se četvrti i odmah posle četvrtog se šta? Preselam. To jeste posle dove trećeg donese se četvrti tekbir i onda se odmah se selam, znači ovaj čini, nema dove. Ispravno je da ima i tada, da ima i tada dove. Predavanje selama u nama se razilazi da li se predaje selam na jedne ili na dvije strane. Jedni kažu predaje se šta? Na samo jednu stranu, na samo desnu stranu. I ispravno je mišljenje da je selam na desnu stranu rukn namaza. Selam na desnu stranu da je rukn namaza, kako spominje Ibn Munzir, a na lijevu stranu da je sunnet. Za razliku od Šejhul Islama Ibn Kajima i Ševkjane, neki učenjaka koji su kazali da je predavanje selama na oba dvije strane rukn. Međutim, ispravno je da je na desnu stranu rukn, jer prenosi se u vjerodostojnim predajama od Ajše i od Enesa ibn Malika i drugih ashaba da su predavali selam na samo jednu stranu. To se prenosi od poslanika sa osnovu predaje koje bliži imam al-Hakim. U svakom slučaju, to je propisani namaz. Što se tiče dženaze ovdje, prenosi se od Ibn Omara i Wahira ibn al-Eska da su predavali selam na samo jednu stranu. To se prenosi od Ibn Abbas i Džabira i Buhurire i Enesa i Ibn Abi Aufa i Sejda ibn Džubeira od Tabina i Hasan al-Basrija i Muhammeda ibn Sirina i Ebu Umame ibn Sehla i Al-Kasima ibn Muhammeda, on je od 7 poznati ili papiha Medine i od drugih Ibrahima Nehaja, Teurija ibn Ujejne ibn Mubareka, Abdullah ibn Mehdija, Malika, Ahmeda i Saka i drugi ovaj. I to je jedno mišljenje kod imama Šati. Kažu drugi učenjaci, ne, već se preselami na oba dvije strane. Preselami se šta i na desno i na lijevu. I to je stav imama Šafije i to je stav hanefijskih učenjaka i odabrao ga je Kadija, Kadijad i odabrao ga je Ebu Hanife. I oni dokazuju riječima sallu kema raitumuni usalli, klanjajte kako ste vidjeli mene da klanjam. Poslanik je sallallahu alejhi ve sellem preselamio šta i na desno i na lijevu stranu. I došlo je u predaji od Abdullaha ibn Abi Aufa da je preselamio na desno i na lijevo i rekao da je tako činio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. To bilježi imam al-Bejhi sa slabim lancem prenosilaca. Ispravno je mišljenje da se može preselamiti, da je ispravno preselamiti na desnu stranu. Zato postoje jači argumenti. No, međutim, ko preselami na dvije, neće utjecati na ispravnost čega? Namaz. Neće utjecati, znači, taj drugi selam, jer nakon desnog selama je završen u stvari namaz. Autor nije ništa spominjao po pitanju izgovora selama, kako se izgovara, kako se selam. Da li imam don izgovara selam na glas ili u sebi? Ispravno je mišljenje, braćo, da čovjek na dženazi, kada preselami, da izgovori selam u sebi. Tiho. Imam klanja dženazu ljudima. I kada preselami, preselam će na desnu stranu tiho, u sebi. Neće glasno preselamiti. To je mišljenje većine učenjaka. To je stav hanefijske pravne škole. To je stav učenjaka hanefijske pravne škole da imam preselami tiho. No, međutim, hanefijski učenjaci kažu preselami će svaki saf da ga čuje onaj koji je iza njega. Da se zna šta je, da su ljudi predali selam, jel u redu? Jer ako imate 20 safova, kako će znati onaj u 16. safu da je selam? Nego će znati od safa do safa, tako će preselamiti. Ovdje se izuzima, Allahu Teala alem, da
kada bi bio džemat veliki, džamija recimo ogromno velika i došlo puno ljudi, e u tom slučaju nije lako ovo praktikovati. Pa bi to možda stvorilo zbrku. Ili ako bi stvorilo zbrku, onda neka imam presalami na nas. Radi toga. Ali je sunet da se presalami šta? U sebi tako je došlo kod Ebu Umame i drugi. Inače to, ja sam opširno govorio tome u knjizu dženaze, pa pogledajte. U svakom slučaju, ovaj, ako postoji, kao donošenje tekbira za seždu tilaveta. Kada čovjek dođe do, imam učio seždu tilaveta i treba da učini sada seždu. Hoće li donijeti tekbir kada čini seždu ili neće? Od poslanika sa osreme nije prenešeno da je donosio tekbir kada je činio seždu tilaveta. Nema ništa. Da je ispravno da imam učini seždu bez tekbira. I ljudi učine za njim. Jedan po jedan saf vidi šta drugi da čini seždu. A znaju da je završio kada šta? Počne ponovo da uči. No međutim, ako imam zna da će napraviti zbrku i da žena, na primjer, u ženskoj musali neće to vidjeti, ili da je veliki džemat i sveče tome, da ljudi ne znaju propis, onda ne smeta da donese tekbir, jer se prenosi kod Ibn Abi Šejbe od Abdullaha ibn Mesauda sa vjerodostojnim lancem prenosilaca da je činio, da je donosio tekbir kada je činio šta? Seždu tilaveta. Pa vidimo, znači, da ova stvar ima i osnove i u drugim postupcima. No, međutim, gleda se, znači, ova se stvar gleda da se ne napravi pometnja. Jer šta smo uradili ako preselamimo tiho i ostanu ljudi tamo da stoje nakon toga 15 minuta, ne znaju da trebaju preselamiti. Šta smo uradili? Pa ako zna se, znači da se sunnet može praktikovati, neka se praktikuje, a ako ne, protiv, neka se preselami na drugi način. Čovjek koji je zakasnio na dženazu. Neki islamski učenjaci kažu da čovjek koji je zakasnio na dženazu treba naklanjati tekbire koje je propuštao. I to je stav Sejid ibn Musaiba, Ataj, Nehaja, Zuhrija, ibn Sirina i Katade, i Malika, i Seulija, i Šafija, i Ishaka, i to je stav Hanefijske pravne škole, i to je stav ibn Hazma. No, međutim, oni se razilaze da li će čovjek naklanjavati ili će nadoknaditi te tekbire, bolje kazati, nadoknaditi te tekbire sa učenjem dova i onoga što se uči, ili samo jedan tekbir za drugog i preselamiti. Tu je razilaženje. Ali su složeni da treba šta? Nadoknaditi tekbire koje je propuštao. Zbog riječi poslanika, za osaname, oma je dekne fesalu, oma fate konta je timu, šta stignete, klanjajte, a šta vas propusti, ili šta ste propustali, to naklanjaju. Dok kažu drugi islamski učenjaci, od njih su Hasan, to se prenosio od Ibn Omara, da se neće naklanjavati, a kažu ako, odnosno nadoknaditi, da se tekbiri neće nadoknaditi, a ako se budu donosili tekbiri koji su propuštani, onda moraju biti jedan iza drugog bez učenja čega između njih. U svakom slučaju, ispravno je da treba, što je stav većine uleme, da treba nadoknaditi ono što se propusti. Naročito, ako čovjek ima mogućnost, nije, na primjer, odmah da je dženaza obavljena u džamiji, pa on odmah bio iza imama, pa tuda treba da prolazi dženaza, da je nose. Ako se diže dženaza, onda da donese samo tekbire, da preselami, bit će dovoljno. A ako ima vremena da prouči, da ove ono što se uči, neka prouči, da bi nadoknadio, znači, ono što je propustio. Ukop mejda. Ukop mejda je fardu kifaje. Znači, to je obaveza koja je kolektivnog karaktera. Znači, moraju je muslimani obaviti kao kolektiv, a nije dužan svaki pojedinac da prisustvuje ukop mejda. Ebu Talha prenosi da je postavljeno i ovo je čak obaveza kada su pitanje nevjednici. Pa kada je bila bitka na Bedru, naredio je poslanik sallallahu alejhi ve selleme da se 24 mušrika bace u jedan bunar. Veliki bunar. Da se tu bace, pa su tako postupili sa njima. Radi ekologije, je li tako?
da ne zagađuju okoliš. Pa su bačeni, pa je poslanik sam obraćao im se. Jeste li, kaže, našli da je istina ono što mi vaš gospodar obraćao? Kazni. Pa kaže Omer, Allaho poslaniče, kako se obraćaš mrtvim? Oni ne čuju. Kaže Omere, oni ništa bolje ne čuju, odnosno ti ništa bolje ne čuješ od njih. Pa je uzvišeni Allah u tom momentu im vratio šta dušu, da čuju riječi poslanika sa osam i da se obistini ovaj, ono što su, čime im se prijetilo. I rekao je poslanik sa osam, ali kaže, idi i ukopaj koga? Ebu Taliba. Yes. Neće se musliman ukopati sa nevjernikom u mezar. Neće se ukopati nevjernik sa muslimanom. Znači, to je strogo zabranjeno. Jučer me zove jedan musliman iz jedne od zemalja. Naši gdje žive muslimani. Pa kaže, ovdje kod nas, kaže, čovjek je bio musliman i otišao u Jahve svjedoke i tako preselio. I nakon toga, kad je umro, ljudi ga ukopali u muslimanskom mezaru. Iz nekakvog merhameta. Merhameta je kako on otišao u kufur i poziva u nevjerstvo ljude i nakon toga kada umre muslimani ga ukopaju u muslimanskom mezaru. To je zabranjeno. To je haram po konsensusu leme. Nikada niko nije kazao da je nevjernika dozvoljeno zakopati u muslimanskom mezaru. A ovaj je bio najpreči da ne bude ukopan u muslimanskom mezaru zato što on gori u svome nevjerstvu od drugih nevjernika. Zato što on bio musliman, pa ako je bio musliman, jel? Pa učinio riddet ili otpadništvo. A otpadništvo je gore nego da je čovjek u osnovi bio nevjernik. Jer si spoznao istinu i znao istinu i odmetnuo sad istinu. Pa je haram, znači, da se ukopava. I to je poznato od davnih vremena, od poslanika, sa osam do danas, da imate mezari za muslimanima i mezari za nevjernike. Tako da nije dozvoljeno, znači, ukopavanje jednih u mezare drugih. Žena koja preseli, a u stomaku kitabika, a u stomaku nosi plod ili dijete od muža muslimana. Žena kitabika ili židovkinja i bila, znači, za muslimana, trudna, pred porođaj, na primjer, preselila. Šta će biti sa djetetom i sa njom? Gdje ćemo je ukopati? Ne možemo je ukopati u muslimanskom mezare zato što je šta? Nevjernica. A ne možemo ukopati nju u mezare nevjernika zato što nosi u stomaku dijete koje je musliman. Jer po ispravnom mišljenju, braćo, kada jedan od roditelja primi islam ili je u osnovi musliman, djeca prate njega. Bio otac ili majka. Dva kršćanina imaju šestero djece. Od jedne do šeste godine. I majka primi islam. Odmah su i djeca muslimani. Bilo koje dijete da preseli, ukopat ćemo ga gdje? U muslimanskom mezarju. Slijedi dijete boljeg oca, boljeg u stvari roditelja. Slijedi boljeg od dva roditelja. Pa koje je bolje, koje je primilo islam, njega slijedi. Za razliku od toga da su jedno i drugo nevjernici, da dijete preseli, kao malo, ukopat ćemo ga gdje? U nevjerničkom mezarju. Jer ona slijedi roditelje svoje. A ako jedan od njih dvoje primi islam, ili jedno od njih dvoje primi islam, onda slijedi boljeg roditelja. Pa ovdje imamo, znači, ne možemo ni u muslimansko, ni u nemuslimansko mezarje. Zato je jedan dio uleme smatrao, to se prenosio od Omara, radijallahu anhu, koliko se sjećam, da je rekao da treba napraviti posebno mezarje za takvu skupinu ljudi. Ima posebno mezarje, znači, gdje se ukopavaju ljudi, znači, ili osobe ili koje dođu u takvu stanje. Ili kažu, ako nema tog mezara, onda se ukopa negdje van, mimo mezarja. Neće ni u jedno, ni u drugo. I kada se bude ukopavala, ukopat će se ona tako da se okrene sa leđima prema kibli. Ona se okrene kako? Stavi se u lehed, jel u redu? Lehed samo naopačke. Na drugu stranu, tako da bude leđima prema šta? Kibli. Jer dijete u utrobi majke biva prema njenim leđima, pa će onda dijete biti licem prema čemu? Jel u redu? Prema kibli. Pa ste tako, ona ne zaslužuje da bude okrenuta prema kibli zato što nije osnovna muslimanka, a dijete je okrenuta prema kibli.
Pa smo tako spojili, znači, dvije stvari koje su, jel, legitimne, koje su legitimne u šerijatu. Sunnet je, dakle, da se muslimani okupavaju u mezarja i o tome imaju, znači, motivator predaje da je od vremena poslanika, sa osrame, do danas da se ljudi okupavaju u mezarja i nije prenešeno da se iko ukopava mimo mezarja. Osim ono što se prenosi da je poslanik sa osrame ukopan na mjestu gdje je preselio, tu su Ebu Bekr i Omar, i to je bilo samo za njih, to je bio konsenzus ashaba, niko se nije protivio, a drugi ljudi idu u mezarja, osim šehida. Šehidi koji presele, oni se ukopavaju tamo gdje su preselili. Na mjestu gdje su preselili, tu se ukopavaju, jer je došlo u predaji Džabira da je od njega preselila njegova neka rodbina, pa su ih dotjerali u Medinu, dovukli u Medinu, pa je naredio da se vrate nazad na mjesto gdje su ubijeni, pa su tako postupili. Mekruh je da se mejit ukopava u tri vremena. U vremenu kada sunce izlazi, kada je sunce na sredini neba i kada sunce zalazi. Radi hadisa Ukveta ibn Amira radijallahu anhu, da je rekao, zabranio nam je poslanik sa osreme da klanjamo u tri vremena i da ukopavamo naše mrtve. Kada sunce izlazi dok ne oskoči i kada je u sredini neba, znači dok ne pređe na drugu polovinu i kada krene ili kada počne zalazi dok ne zađe. Ukopavanje noću bez potrebe je mekru. Prenosi se u hadisu Džabira koga bilježiva Muslim da je su ukopali jednog od ashaba po noći, pa ga nisu zamotali lijepo u ketine, pa je poslanik sasvim zabranio da se ukopava po noći, osim ako je čovjek prisiljen na to. Znači, ako postoji mogućnost da bi se mejit mogao promijeniti, da bi mogao se kvariti, jer njegovo tijelo i tako dalje, onda nema smetnje da se kopa po noći. Šejh Albani, rahimehullahu ta'ala, je ukopan u 11 sati na večer. Preselio u 4, posle ikindije, u 11 na večer ukopan. Nikoga nije dozvolio da se iko obavještava, znači ostaje oporuk da se ne sve niko obavještava za njegove dženaze, ne se biti javna obavijest. I opet je 7000 ljudi bilo na dženaze. Na večer. Jer ljudi su, puno veći broj ljudi šta na dženazi po danu nego na večer. Biće manji broj ljudi, znači ako se na večer bude klanio manji broj ljudi, onda ljudi dođu na dženazu. Šta mislite, nego probudite u 2 sata dođe na dženazu? I kada bi došao, spavaće na dženazi. Nisu, znači, ljudi prisutni, niti može čovjek biti koncentrisan da uči dovu iskreno i sveč o tome, pa je zato bolje, znači, i preče da se i sunet da se dženaza klanja po danu. Osim, kažemo, ako postoji za to nekakav razlog, onda je to drugo. Jer prenosi se od poslanika sa osaleme da je ukopavao, došao kod Tirmizije sa dobrim lancem prenosilaca, da je ukopavao po noći i da je čak jedne prilike spustio svjetlo ili svijeću da je spustio sa sobom, znači, onaj, ili ovaj, u kabur, da bi vidio, znači, kako će mejita šta smjestiti. Pa znači, došlo je ukopavanje po noći, no međutim, kako je došlo pred ovom hadisu, osim ako je čovjek prisiljen, znači, da to učini. Pa lahko smo pomirili, znači, dva hadisa, jer je to slučaj bio poslanik sa osrame prisiljen, ili postoje, znači, nekakav razlog po kojem je poslanik sa osrame ukopao ovoga čovjeka po noći. Nakon toga autor je govorio o svojstvima kabura i onoga što tiče kabura, pa ćemo išao ka tome govoriti u našem narodnom druženju. Oni će Allah te barek tala da vas upude na pravi put, da se povuči sunnetu poslanika sa osrame i da čustvo učnosti na istinu. Allah te ala alim, sallim lahmi ala nebina Muhammed, wa ala alim i osrame druženju. Reci. Ne, komšika, sela, ali vrata je bio. Dobro. Zato je radio najtiniki komšiki. I da je kraja da sam prispod koji je uvijek. Vjerovatno sam onda i podešio ovom pitanju. Ti je, šta se sad dužan? Dužan si bio prije odlaska ženaz da pitaš. Nije da je na sprovod. Nazovi ga kako hoćeš. Dužan si bio da prije sprovoda da pitaš da li to možeš uraditi.
Znači, to je bila prva tvoja dužnost. To je znači napravio prvu grešku što nisi pitao. Ako nisi pitao. A ako si pitao, potem neko dao petvu, to je druga stvar. U svakom slučaju, tebi kao komši nije bilo dozvoljeno da ideš na tu dženazu. Dozvoljeno je čovjeku da ide na dženazu ako je jedan dio uleme dozvolio, ako je rodbina. Ili ako nema ko da to uradi, onda da čovjek, to je dozvoljeno, kao što Alija ukupao svoga oca. Pa se onda razilaze da li čovjek ide ispred dženazije, da li prati dženazije, da je iza dženazije, kažu Abdullah ibn Omar i Omar radijallahu anhuma, kažu da musliman ide ispred te dženazije, da je neće pratiti. Ako je rodbina, iako je najpreći su mrtvi, znači tog pokojnika, oni živi tog pokojnika, da ga oni sprovedu i da to uradi na način kako znaju. Muslimanu nije dozvoljeno da ide, osim, kažemo, što je nije dozvoljeno, jedan dio uleme dozvolio ako se radi o bližnjem, znači o rodbini, jel? Radi tih nekakvih rodbinskih veza s te strane. U protivnom nije dozvoljeno. Jesu. Reci. Kopavac, recimo, Amorjena, kaže, ne znam, da su gradska govora, kaže, su podijeljene parcele, nevijenci, doskici i ostali, katolici. A sve je ko vlak, jedno na zemlji. Molim? Sve u jednoj parceli, samo što su razdvojene, recimo, put, što je u Varama. U vlaku. Putevima su razvojene baš, ničem drugim. Ono što je najbolje jeste da je razvojeno da bude ograda. Ograđeno, znači odvojeno. Sad put, da li je sam dovoljan po sebi, Allahu alem. U najmanju ruku mogla biti sumnjiva stvar. Jedna, znači, ograda velika i nekakvi puteljci podijeli. Nije to klasično izmiješano, znači mezar je, ne može se nazvati izmiješanim mezarjem, no međutim nije to ono što šerijat traži. Šerijat hoće da budu mezare muslimana ograđena, znači, i da je to, ne da je ograđeno, da je to posebna parcela koja je, znači, zna se da to mezare muslimana. Međutim, da bude jedna velika parcela da se podijeli na četiri dijela i da to bude i muslimansko i muslimansko mezarje. To nije bila praksa. U svakom slučaju nije bila praksa sigurno. Jer se, znači, to se uvijek znalo, odvajalo se i tako dalje. I danas u muslimanskim zemljama, odite gdje hoćete, vidjet ćete da je to šta. Odvojeno sve. Nećete nigdje naći tako nešto. E sad, kakav je hukm ukopa tu, Allah ta'ala. Bio sam prisutan, slušao sam ders. Zanima me malo da mi pojasnite to po teme. Ste govorili po dženaze. Kad se početi tekvi, jel, mese, tačno šta se uči, pa da vi to malo... Aha, znači da mi... Da samo kažete šta je trebalo. Postaje prvog tekvira. Nakon prvog tekvira se uči Fatiha. Uči se, znači, utočiš stražio da Allah zaželi, pa uči se Bismila, Fatiha. I nakon toga, ako proučiš Kul huvallahu ahad, ili neku drugu kratku suru, Vol Asr i slično tome, ne smeta. Ako ne proučiš, ne smeta. I opet doneseš drugi. Znači, donijes prvi tekbir, vezao se, to si proučio. I kažeš opet, Allahu Ekber, bez dizanja glave. Znači, nema dizanja glave prema nebu. To je zabranjeno namazu. Kažeš Allahu, kažeš Allahu Ekber, ne dižeš glavu. Kažeš Allahume salli ala Muhammedu, ala ala Muhammed, proučiš salavata ala Ibrahimije. Nakon toga kažeš Allahu Ekber, proto proučiš dovu za mejta. I nakon toga kažeš opet Allahu Ekber i proučiš dovu za sve muslimane. Jeli, kratku neku dovu, Rabbenatina fi dunija, nešto tako. I nakon toga kažeš Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Bez spustanja desne pa lijeve ruke. Spustanje desne pa lijeve ruke nema nikakve osnove. To se nigdje ne navodi. To koje je, znači, rekao da spusta desna na desnu, lijeva na lijevu, to nema nikakve osnove. Niti po mezhebu, niti mimo mezheba. Tako da je ovaj selam, preselami se na desnu ili eventualno na oba dvije strane, kažemo po hadisu, koga smo spomenuli, smo kazali da je bližan Behrvi da je slab. I nakon toga, znači, to je dženaza. Nakon toga se završava dženaza. Reci. Gdje čovjek gleda za vrijeme dženaza, u normalnom namazu gleda gdje seća, da nema sešte? Nije precizirano, koliko znam, pravo se, nije precizirano, znači, gdje se gleda za vrijeme dženaze, kao što je precizirano za vrijeme propisanog namaza. Ali ako kažemo da čovjek treba isto tako u namazi da bude na dženazi da bude skrušen, jer je došao i klanja meitu, da će on sutra biti tu i da mu čini iskreno dovu Allahu azza wa jalla, znači skrušeno da čini tu dovu i tako dalje, ne smeta da gleda mjesto sežde ispred sebe. A neće to smatrati strogim sunnetom, kao što je pitanje
pitanje kod propisanih namaza. Ali koliko znam da nije precizirano, da je neko spominjao gdje se gleda, da li se gleda u mjestu gdje se čini sežda na propisanim namazima ili gdje bi se ono činilo, to niko nije spominjao. I dosta puta znaju, znači, safovi da priđu bliže jedan drugom, ne mora, znači, safovi ne mora biti tolika razlika među safova kao što su na propisanim namazima. Znači, ako je tješnji prostor i tako dalje, približe se safovi ako se moraju popravljati. Te navodi Ibn Kudame, Ibn Atar, da se moraju popravljati, znači, safovi na dženazima moraju biti kao strele. Jer imate dosta ljudi kažu, nisu biti safovi, samo je bitno da se stane. To je pogrešno. Saf mora na dženazi biti poravnat kao što je propisani namaz. Uglavnom, nije precizirano tačno, znači, gdje biva pogled čovjeka, koliko znam, jel, za vrijeme dženaze. Yes. Dužnost je čovjeku da se umota u lijepe kefine. Bilo to i hram ili mimo ihrama. Ako čovjek to čuva i oporuči da se tako čini, neka se uči, neka se ispoštuje njegova oporuka, ali ta oporuka nije suprotna šerijetu. No, međutim, to nije sunnet, nije praksa. Nije bila praksa da to čovjek šta čini. No, međutim, ulema braća neke stvari koje kažu, iako nije bila praksa da se čini, ako meni to poruči, a nema jasne zabrane, oni kažu to će se ispuniti. Kao na primjer, da li je ispravno za meita klati kurban? Da li je ispravno za meita klati kurban? Jedan dio učenjaka kažu da jeste i da se može klati, to je stav većine uleme. To je stav Hanbelijske pravne škole i to je stav Ebu Hanife i to je odbrao mnogi učenjaci. Dok drugi kažu ne može i neće osim ako poruči. To je stav ovaj Šafijske pravne škole. Nije ispravno. Malikije kažu da je mekruh. Šafije kažu ne može i ne smije se klati osim ako poruči. Ebu Jusuf kaže ne može nikako. U redu. Klanje kurbana mrtvim osobama nije bila praksa. Jel u redu? Nije bila praksa selefa. Imate hadis kod Ebu Davuda od Alije da je klao dva kurbana. Pa mu je rekao čovjek šta je to? Kaže jedan za mene, a drugi zato što mi je poslanik sasvim poručio da koljem za njega, pa ja to nikada nosim, uvijek koljem za njega. Ali ispravno da u tom lancu prenosilaca ima jedan tabin koji se zove Haneš, koji je slab, i lanac prenoslaca ima i druge mahane, tako da je hadis neispravan. Pa to nije bila praksa selefa. Nije bila praksa selefa da kolju kurbane mrtvim osobama. No međutim, kaže šafijska pravna škola, ovi svakako dozvoljavaju prvi, Ebu Hanife, Ahmed i drugi dozvoljavaju, šafije koji brane, kažu, ne može osim ako poruči. Ne može osim ako poruči. Pa su znači dozvolili da se to, ovaj, tako isto što se tiče umotavanja. Ako ne i to poruči da se ovaj umota u one u ketine, hajri bereket, a u protivnom nije to bila praksa. I druga stvar, ti kefini ne mogu znači pokriti njega. Jer to su relativno mali, znači kefini da bi njega pokrili. E sad ako se stave ispod onih kefina dole drugih, pa se preko njega stave bijeli kefini, a on to poručio, molim Allaha da to mene magrije. Yes. Dobro. Dobro. Nismo kazali posle ikindi, Allah ti nešto tako. Dobro. Pa nema veze sa zabranom. To nema veze sa, mi smo rekli, kad počne sunce da zalazi dok ne zađe. Znači, samo to vrijeme. Znači, nije kao posle ikindi da se klanja ovaj namaz. Jeli, nego, to je nešto drugo. Znači, ovo je zabranjeno za dženazu, znači da se klanja ovaj, u ova tri vremena samo. A to kod nas što je poslije ikindije, možda je to iz razloga što je to vrijeme kada je najviše ljudi prisutno, može biti sa raznih, ovaj, iz raznih razloga, ili je ono praksa koja je bila i ljudi nastavili da idu tom praksom i tako dalje. Uglavnom, ne ulazi to inša Allah u zabranu. Ne ulazi u zabranu. Kako sada ovaj, ovdje u Bosni praksa ta, kad primjera umrem sad neko moj, najbolji mati, babo ili neko, kako ja da onaj obavim to dženazu po propisu da bude, da ne bude po tradiciji Bosni? Kako se ja potrebno? Ima neki, recimo vi ili neko, da bi se onaj ponudio da ga ja pitam i da bi htio pristati da on klanja dženazu, da on to malo... Ne radi se o tome da li bi neko, ne radi se neko o tome da li bi neko pristao, ne bi pristao. To je stvar jasna. Svako će pristati da obavi dženazu po sunetu i da dođe. Međutim, problem je znači u
problemi su druge prirode. Problem je, znači, prvo, kom čovjek džematu pripada i taj imam želi da obavi dženazu, je li tako, nećeš ti moći dobiti priliku da ti, niko tebe ne pita kako bi ti volio, nego ti si dužan, znači, da podmiriš svoje obaveze kojima si, znači, ovaj, zadužen, a neko će to drugi, znači, rad neće niko ni pita. Tako da, čovjek može nekoga tražiti od imama ili nekakav dogovor sa njim napraviti kompromis da, da imam neko on bude prisutan, to nije sporno, da neko drugi klanja dženazu, najbrži ili, ili ovaj, da, da nasljednici odrede čovjeka koji će doći klanjati dženazu, koji smatra da će obaviti dženazu, da će to biti po sunnetu poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, ovaj, gdje se to napravi, znači, dogovor sa imamom, neće smetati. Ili ako bude imam bio u svakom slučaju insistira da on klanja dženazu, onda neka pokuša sa njim, znači, napraviti dogovor da bude, znači, što manje stvari koje se kose sa sunnetom. A najbolje ovdje rješenje je, braćo, da napravi mrtvi oporuk. Da kaže svome babi, babo, živio, napiše oporuk kako želi dženazu. A, i onda napiše babo, ja želim dženazu, tako i tako, tako opiše, i klanjat će mi dženazu taj, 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 i haram bilo svakome ko izmjeni ovu oporuku i Allah ga u džehennem baci oko promijeni. I to se pročita onda pred ljudima, evo, ako hoće da mijenja, bujrum, neće nikom promijeniti. I onda je mi, šta je mrtvi, je napravio oporuku i on ima pravo. I niko više neće nakon toga pričati. Ja imam pravo da meni, ko će, da odredim ko će meni kaže nazu, imam pravo da kažem kako će se ukopati, imam pravo, znači, da, da preciziram te neke stvari. I nakon toga, tu je, znači, ovaj, tu je spriječeno jedno veliko zlo. Za razliku toga kad čovjek preseni, a onda nastaju, znači, izbrka i problema ako nema te oporuke. I ako treba ovjeriti u općini, znači, i potpisati da dokaže se ljudima, ne smeta. A ponekad ljudi pretjeruju. Bratu, na primjer, preseli Amidža, ili Dajđa, ili Babo. Nikada ništa. On je bio Bošnjak od Bajrama do Bajrama, muslima, ništa on. I onda kad preseli, hoće da ga ukopa po sunnetu, od do. Pa dobro, gdje on bio za vrijeme života? On živio po sunnetu? Šta će mu koristiti dženaza po sunnetu, ako on ništa prije toga nije radio? I ti sad praviš probleme iz brku da bi... Taj čovjek u osnovu nije živio po sunnetu. Ali čovjek, prava je propast da čovjek živi svoj život usmjeri sa sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve selleme i nakon toga neko ovaj, na njegove dženaze, znači, čini stvari koje su suprotne sunnetu, to je, to je neispravno. Da li je ispravno onaj nepal uvijek da budi saf? Šta da li? Kad je na dženazi nepal saf uvijek da budu. Nije to, ne znam da je prenešeno ovaj, tu, da je prenešeno, prenosi su da saba kada bi, pohvalno je da budu tri sapa. Da budu tri sapa. Da se ljudi, koliko god ima, da se podijelu tri sapa. Ako mogu tri po stotinu, ne smeta. Ako ima manje, je se prenosio do sahaba da bi ponekad iza njega klanjali devet, pa bi stavio u prvi četiri, u drugi tri, a u treći dva čovjeka. Pa u prvom je bilo parno. Ne smeta, znači nikakve smetje nema da bude parni, ne znamo dakle je to došlo, da mora biti neparni broj, ne znam, nije mi poznato. Jer, halal, kada mi sad ovdje u džami klanjamo dženazu, u redu, i od safa, od zida do zida stavili paran broj ljudi. Sve. Šta ćemo sada učiniti neparan? Jednog ćemo izvući van safa, tako. I ostavišmo saf nepotpunjen. Tako da ne znam, znači da ima nešto bi kazalo da saf treba biti neparan. Saf se popuni od jednog do drugog kraja koliko može, pa ja bio paran, bio neparan, nije bio. Reci. Pa to je učenje, znači klasično učenje kabura na ovaj učenje Kur'ana na kaburu, braću. Ulema se razilazi da li se mrtvo može učiti. Da li se mrtvo može učiti Kur'an. I da li se vapi dolazi do njega. Većina islamskih učenjaka kaže da se vapi od učenja Kur'ana šta? Dolazi ili ne dolazi do mrtvog? Ne dolazi. Da većina učenjaka kaže da učenje se vapi od učenja Kur'ana dolazi do mrtvog. Dok kaže imam Šafije da ne dolazi. I to dokazuje riječima وَاَنْ لَيْسَ لِمْ إِنْسَانِ إِلَا مَا سَعَ i čovjeku ne pripada osim ono što sam uradi. U svakom slučaju, da li dolaze ili dolaze, to je jedno pitanje. Učenje Kur'ana, ko bi učio Kur'an svome mrtvom u svojoj kući i poklonio se vape svome babi, nije novotar bez razilaženja među ulemom. Nije novotar. Ne smije se nazvati novotar. A, jer u redu. U svojoj kući čovjek otvori Kur'an i uči babi Jasin.
nakon smrti. Ne smije se taj čovjek nazvati novotarom. Jer je to kod temeljeno mišljenje, kod jednu sunnetu, odnosno priznato mišljenje, da se vapi, dolaze od učenja Kur'ana. Ali ovdje se radi o učenju Kur'ana na kaburu. To je problematično. I još što je gore od toga, što je naročito sudla hanefijska ulema, kao recimo Ibn Abil Aiz u komentaru Tahavine poslanice u drugom tomu, a to je učenje za pare. To je posebno znači osudio. Jer to je učenje za pare. Ta se kulhu vallahu je skup tu i telekinas. Jako je skup. Tako da znači ovaj, tu je pogrno učenje. Učenje samo Kur'ana po sebi mejitu na kaburu ima neke uleme koja se drži predaje od Ibn Omara i drugi da je oporučio Ibn Omar da mu se uče ovaj zadnji ajet iz sure Al-Bekar da mu se uče ovaj, na dženazinu. Međutim, sve ste predaje daif. Imate te predaje na kraju knjige o dženazi. Spominjate samo sve predaje te znači, ovaj, sa njihovim izvorima i stepenima slabosti. U svakom slučaju, ovaj, nema osnovi da se bilo šta uči, nego nakon ukopa je, kako rekao poslanik, kaže, sada dobite vašem bratu, jer on se sad ispitiva. Znači, kada se postavi u kabur, tada se ispitiva i tada mu iskreno dobite. Svi, svako digne ruke i dobi. Allahu da učvrsti našeg brata i našu sestru koja je, znači, ukopana. Ali, da se uče, znači, da se uči Kur'an mrtvom, ovaj, kažemo, ako se uči u kući, ima nekakvo jer, osnovu, to veliki broj uleme dozvoljava, a ako se uči na kaburu, to je pogrdno, ne treba raditi, a ako se uči za pare, onda je još pogrdnije. Jer za ibadet čovjek da bi bio nagrađen, ne može znači za to primati naknadu. Za ibadet nema nadoknade. Jesu, reci. Meni je žao, ja nisam razumio dobro pitanje šeha, vezano za ovaj nepara broj, ja sam razumio svakova, a ne ljudi, da, a šeha govorio o nepara broj ljudi, pa ima ne interesuje, da se ona sviđa da bude nepara broj svakova, znači tri, tri. Ja sam razumio šta? Svakova meni. A na što sam ja odgovarao? Pa broj ljudi u svakovu. Aha. Ja sam odgovarao na broj ljudi. Ma ne znam, isto što se tiče safova, ne znam, znači da ima argument da ukazuje da treba biti neparan broj safova. Osim ono što kažu da se poredaju tri. Ako je to, jer u redu, ako je to dokaz, što je rekao poslanik, koliko bude ljudi da se poredaju tri safa, ako je to dokaz da treba biti neparan broj, onda u redu. Jer razumijete? Jer rekao poslanik sada da se koliko ljudi ima da se poredaju tri safa. E u redu sada. Ako čovjek kaže tri, mi ne možemo u tri zato što nas ima puno, sad ćemo u pet da bude neparan, ako je to dokaz, onda u redu. To može biti dokaz s te strane. Jeli, kažem, ako bi mogao poslužiti kao dokaz. Ali ja sam razumio, shvatio sam znači broj ljudi u safu. Sreći. Allah dao svako dobro. Zanima me po pitanju tog tim svih novotarija izmišljotinja koji su izmislili ljudi, jel što nije poslanica salam radio oko kabura i poslije i prije, zanima me da li se ti ili moj baba ili ja odužili svome gospodaru i nećemo biti odgovorni ako ostavimo tu stvarno oporuku pred svjedocima da je tvoja djeca tu su i oporuku ostave i opet drugi lade to i natjera i to da se radi. Hoće li on biti odgovoran za to? Imaš drugu mogućnost, da mobiliziraš jednu brigadu i da ih postaviš kao stražu da ljudi moraju raditi ono što ti oporuči. Tvoje je da oporučiš šta će s tobom biti. Nakon smrti da kažeš, Ebu Hurere je oporučio ko će mu klanjati dženazu. Ebu Bekr je oporučio da Omar klanja dženazu. Ajši je klanjao dženazu Ebu Hurere radijallahu anhu. Znači ljudi su, oni su govorili ko će klanjati dženazu. I ja sam oporučio da se nešto uradi. Čovjek je oporučio za svoga života, svoje djeci, bogobojaznost, takvuta, sve. I nakon toga on ode u kufur. Je li on kriv za to? Ja sam nastojao da ih odgajam, oporučio sam, sa moje sam strane uradio što mogu. Ja nisam približen da ljude na silu tjeram. Čovjek koji oporuči da se ukopa po sunnetu poslanika, da nema njegove dženaze, znači stvari koje se kose sa sunnetom. Da, da, da. I nakon toga, pored toga, i desio nam se jedan slučaj, znači da jedan brat oporučio, svojim rukopisom napisao šta će biti, kako će biti, no međutim, kada je došla, znači, dženaza, opet rodbina je zahtijevala, znači tamo neki amidža koji je došao negdje iz sa krajnjeg istoka ili krajnjeg zapada, koji sve više poznaje nego propise dženaze, uradio znači sve suprotno tome. On je uradio, on je znači učinio ono što je bilo do njega. I on će biti odgovoran, znači
ili bit će pitan šta je učinio od onoga što je mogao da učini. A to što je neko nakon njega izmijenio njegovu oporuku, inša Allahu Teala, da neće biti. Čovjek oporuči svoj roditelji, svojoj rodbini: ne smijete nakon moje smrti naricati. Nema naricanja, nema udaranja, nema... I nakon toga oni nariču, i žena i djeca. On neće biti odgovoran. No, međutim, da ono poruči da oni nariču, da će biti, kaže vam, zbog naricanja, kako je došlo u hadisu Ajše kod Buhari i drugi. Jesu. Zakala. Molim? Poslanik sa osanama kaže da ne nasljeđuje musliman nemuslimana, niti nemusliman muslimana. Nema nasljeđivanja. Pravilo je, znači, nema nasljeđivanja kada su različite vjere. Znači, kada je u pitanju islam. Nema nasljeđivanja, ne može nasljeđivati. Iako te je roditelj pitanje. Pa ne nasljeđuješ, uglavnom se nasljeđuje prvo od roditelja, potom od žene. Ima mišljenje. Ima mišljenje, jer poslanik sad kaže ne može naslijediti musliman nemuslimana, niti nemusliman muslimana. U redu, mišljenje cijenimo i poštujemo. Ima jedno blijedo razilaženje kada je u pitanju da ti njega naslijediš. A konsensus je da on tebe ne može. U redu. No, međutim, to je mišljenje, ali hadis je Allahu alim, jel, jasniji. Što se tiče Fatihe, posle selama, posle selama nema zanotke. Čega? Lidaj lillahi. A, Fatiha. Pa dobro, Fatiha je ovaj učenje. Znači, kod naših ljudi je ustavljeno da Fatiha mijenja svaku dovu. I onda je, uglavnom, znači Fatiha došla. Ima hadis kod imama Dare Kutnija i kod Tabaranija i neki ga smatraju dobrim da Fatiha mijenja svaku dovu. Ovaj. A, ali je ispravno mišljenje da se, znači, ili odnosno nije potvrđeno od poslanika sa osvijem da je nakon toga učio mrtvom bilo što iz Kur'ana. Kažemo, nije potvrđeno. Telqin ima hadis o telqinu, ima hadis kod Tabaranije i on ima četiri mahane u svom lancu prenosilaca. No, međutim, prihvatio ga Ibn Salah i neka druga ulema, šafijski pravnik, kad su ga prihvatili. I poznato u hanefijskoj pravnoj školi da se radi po telkinu, ali ispravno, braćo, telkin da se uči živoj osobi. Telkin se uči živoj osobi prije smrti, prije što osoba preseli, to je se, znači, osoba uči telkin. Jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko kaže čije zadnje riječi budu la ilaha illallah, uči u džennet. Tako da je učenje telkina je mrtvoj osobi neispravno. Može li pitanje vezano za namaz, ali nije to namaz? Znači, kad čovjek sada hoće doći na treći rekat i tu nije da naklanja ili doklanja, koja je razlika u tome i naklanjavanje? Kada je zakasnio. Nema kada je zakasnio naklanjavanje. Pitanje glasi, tvoje pitanje glasilo ovako. Kada čovjek dođe, kada zakasni, da li počinje on namaz iz početka, ili počinje gdje imam došao, pa nakon toga naklanja ono što je propustio. Znači, ja kad dođem na treći rekat, da li je to moj prvi rekat, ili je to moj treći, pa ću onda klanjati treći, četvrti, pa ću klanjati nakon toga prvi i drugi. A neki slučajnici kažu, kada dođeš na namaz, na treći rekat, to je tvoj treći rekat. Pa klanjaš treći, četvrti, potom prvi i drugi. Dok džumhur uleme kažu, kada dođeš, to je tvoj prvi rekat i nakon toga klanjaš drugi, a on četvrti, i nakon toga ti naklanjaš svoj treći, četvrti. Kada dođeš na drugi, klanjaš treći, četvrti, onda učiš, znači, pa ti budi suru, ja. Jeste, na prvom, kad ti došao imam na trećem rekiatu, ti ćeš proučiti Fatihu i suru, jer je to tvoj šta? Prvi rekiat. Na četvrtom rekiatu, kada uči Fatihu, ti ćeš opet Fatihu i ako stigneš, ako ne stigneš, dovoljno ti je Fatiha. I nakon trećeg i četvrtog, kada naklanjavaš ta dva rekiata, ustaješ i klanjaš samo Fatihu. Jer je to tvoj treći i četvrti rekiat, a oni nemaju čega? Nemaju sure. Nemaju sure, kažemo, nemaju. A nije
kako se donosi nije to tu. Nema tu, isto nije, kao da stigao na namaz, kao da stigao sa imamom. Nije tiš podne namaz za imamom. Nikakve, znači, nema razilaženja. To je jedno, a razlika je da si ti propustao podne, da ušlo u ikindijsko vrijeme, i onda nije tiš na klanjavanje. To je drugo nešto. Reci. Da postoji nešto što je sunet, da postoji kao klasifikacija koja se ne ilađe na stvar koji je uvam da li se odradi, a sunet. Primjer, radi pijama i Poslanik radio, a nisu sunnet. I pročitao si da hidžama nije sunnet. E to ko je napisao, te njegove riječi treba kroz dobar filter protjerati. I vidio bi na kraju da ništa ne bi izišlo dole. Da bi filter sve zadržao. Tako da ovaj, hidžama je sunnet. I navode se brojni hadisi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, kada sam išao na Isru i Mirađ, nisam prošao ni pored jedne skupine meleka, da nisu rekli, ja Muhammed, alejke bil hidžama. Jeste, drži se hidžame i oporučio je i kaže, rekli su mi da oporučim ome umetu hidžamu. I kada je poslanik pitao, kada je bio pitan od strane ljudi, boli me to i to, kaže, ihteđim. Šta god bi pitao, kaže, bilo bi mu rečeno, učini hidžamu. Tako da je to sunnet. I to što si ti rekao, može biti. Može biti da je čovjek, poslanik, sam radio jednu stvar, a nije sunnet. Poslanik je sad ženio 9 žena. A to nama nije sunnet, jel u redu? Poslanik je sallallahu alejhi ve selleme, znači, imao određene stvari koje su bile vezane za njega. Propis koji se tiče samo njega, znači nije bio vezan za druge ljude. Ili da je propis radio ga poslanik sallallahu alejhi ve selleme pa ga dokinuo, jel u redu? Radio, poslanik je radio tu stvar, pa je nakon toga ta stvar dokinuta. To može biti znači da je radio, da nije sunnet. Većinu stvari, znači izrazitu većinu stvari koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio, tretiraju se znači nama sunnet. Jeste. Imaju neke novine, Semerkan, nešto neka sekta, ali indije su... Kako se zove? Semerkan, nisam nikad čuo. Ja, evo prodaje pleđame. Hoćemo da pleđenazu, recimo sada, nek neko čovjek nije u kući, da li ta osoba klanjala, nije klanjala. Klanjaš mu dženazu, dođeš pred masu ljudi, ljudi se poredali u safove, klanja se dženaza, ne znaš ko je, šta je, staješ sa muslimanima i kažeš Allahu ekber. Nisi dužan ispitivati, kopati, jel klanjao, nije klanjao, jel bi... Ako zna si čovjek, da li smo nije klanjao, ako... Govorio je mašala i te stvari, to onda... Jeve stvari. I te stvari. Hej Muhammed. Jesi čovjek onda ko prepara se kako da sad uvijedio ti ljudi ti okolo. Ne znam. Ših, ali ja vidim da je pitan. Vremenski razmak, jedan do drugih žena. Nije određen vremenski razmak. Možda medicinski, ako se ne potvrdi. Kada je dobro, kada je Hvala Bogu, pa nisam napravila plako.